Politički krugovi Francuske ozbiljno su shvatili izjave ruskog predsjednika Vladimira Putina o mogućem učešću zemlje u ukrajinskom konfliktu, izjavio ambasador Rusije u Francuskoj Aleksej Meškov. Predsjednik Rusije ranije naveo da zemlje NATO trenutno ne diskutuju samo o mogućoj upotrebi zapadnog dalekometnog naoružanja od strane Kijeva, već suštinski donose odluku da li će se direktno uključiti u ukrajinski sukob. Putin je dodao da bi direktno učešće zapadnih zemalja u ukrajinskom sukobu promijenilo njegovu suštinu i da bi Rusija bila prinuđena da donosi odluke u skladu sa nastalim pretnjama. Naravno, u političkim krugovima, među političkim analitičarima, vrlo ozbiljno su prihvaćene izjave našeg predsjednika. Očekivano postoji rusofobna grupa koja ponovo pokušava da nametne tezu da Rusija zvecka nuklearnim oružjem, što predsjednik nije spomenuo. Postoji manja grupa koja smatra da ove izjave nisu problematične i poručuje: ne obraćajte pažnju na ono što Rusi govore. Rusi nikada neće napraviti ozbiljan korak, tako da budite mirni i nastavite kao i do sad, bez crvenih linija, rekao je Meškov u programu televizije Rusija 24. Ambasador je također istakao da je prema anketi sprovedenoj prošle nedjelje tema Rusije i Ukrajine zauzela 6. ili 7. mjesto po prioritetu pažnje francuskih građana. Rusija smatra da isporuka oružja Ukrajini direktno uvlači zemlje NATO-a u konflikt i predstavlja igru sa vatrom. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov naglasio da će svaki teret koji sadrži oružje za Ukrajinu postati legitimna meta za Rusiju. Prenosi portal informer.rs.